Mada je veliki letnji raspust u toku, Paraćinska biblioteka nastavlja animiranje najmlađih sugrađana i druženje sa njima. Radionica na kojoj će najmlađi osnovci moći da crtaju, slikaju, čitaju, upravo sa tim ciljem biće organizovan u sredu 9. avgusta od 11 sati. Pozivamo sve mališane od 1. do 4. razreda da nam se pridruže na književno-stvaralačkoj radionici Zamislite deco, koja će se održati 9. avgusta u 11 sati u biblioteci dr. Vićentije Rakić. Radionicu će voditi Anđela Andrijević, apsolvent psihologije, i Jelena Ilić, master profesor srpskog jezika i književnosti. Na radionici ćemo glumiti, crtati, slikati, razgovarati i čitati, pa zato ni ne sumnjamo da ćete se odlično zabaviti. Povedite svoje roditelje, ponesite dobro raspoloženje, čekamo vas u što većem broju da zajedno stvaramo magiju i zamišljamo. Jer naravno dečija mašta, sigurni smo, može mnogo, mnogo šta. Ova dečija kreativna radionica realizuje se na inicijativu Fondacije Obrazovanje za Srbiju, a sprovešće biblioteka dr. Vićentije Rakić. Iz ove ustanove poručuju da ih deca i svi ostali sugrađani mogu posetiti tokom leta i pronaći štivo koje im je najzanimljivije za čitanje. Biblioteke tokom avgusta otvorene za čitaoce radnim danima do 15 sati, a subotom do 13.